الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد Zahvala pripada Allahu subhanahu wa ta'ala i neka je salavat i selam na njegovog posljednog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, na njegove ashabe te na sve vjernike koji slijede poslanika alaihi selam na pravom putu do sudnjeg dana. Jedno od najbitnijih, najpoznatijih svojstava našeg gospodara jeste da je milostiv. Allah subhanahu wa ta'ala je to svoje svojstvo istakao na razne načine ukazujući ljudima na bitnost milosti. Pa tako je u bismili. Allah rekao Bismillahirrahmanirrahim. A mi svi znamo koliko Allah ima lijepih imena. Od svih tih imena Allah je odabrao ova dva imena koja potiču od istog svojstva rahmeta. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Dva oblika za pretjerivanje u arapskom jeziku. Jer u osnovi se kaže za ono koje je milosti Rahim. Kao u hadisu stoji, kaže poslanik, Ar-Rahimuna irhamuhumullah. Milostivi ljudi, Allah se njima smiluje. Ali u arapskom jeziku imamo oblike za pretjerivanje koji ukazuju da čovjek ima puno više od onog osnovnog svojstva kod sebe. Pa, na primjer, onaj koji prašta je gafir. A oblik za pretjerivanje je ono što bi u Kur'anu često nazvamo gafur ili gafar. To su oblike za pretjerivanje u arapskom jeziku. Ili tawab, onaj koji puno prašta. Također u vjerodostojnom hadisu u Buhari stoji da je Allah kada je stvorio stvorenja napisao poviš svog arša inna rahmeti sebeqat ghadabi, moja milost je preduhitrila i dolazi ispred moje srdžbe. Sve ovo ukazuje nama na bitnost ovog svojstva. Jedan bošnjački alim iz 16. stoljeća kaže, svako Allahovo ime, kada čuješ, nastoje da ga primjeniš u svom životu. Sem Allahovog imena, Allah nastoje da se vežeš za njega. Kada čuješ da je tvoj gospodar milostiv i da uvijek u prvi plan stavlja tu milost, ne srdžbu, nego milost, ne osvetu, nego milost, treba čovjek da nastoji da bude što milostiviji. Ne može čovjek biti milostiv kao njegov gospodar nikako, ali može shodno njemu i njegovim mogućnostima da bude milostiv. Ako čuješ da je Allah plemenit, bud plemenit. Nastoji biti plemenit. Tako se vjeruje Allahu imena lijepa imena i njegove svojstva. Ne da ih naučiš na pamet, nego da je primjeniš u životu. Ako čuješ da Allah voli da prašta, da se raduje te obi, kad ti neko kaže izvini halali, obraduj se, brate dragi. Halali, prezi preko toga. Nemoj raditi suprotno. Nemoj govoriti kako je moj gospodar milostiv, a neće niko da oprostiš. Na ovaj način je Allah se obratio Abu Bekru radijallahu anhu u Kur'anu, kada je uskratio mjesečno davanje koje je davao Mistahu svom rođaku, koji je optužio Aishu da počinila zinaluk. Mladić, rođak Abu Bekra, miskin, nema ništa, on mu davao, kao stipendiju da kažem, izdržavao ga. U događaju u kojem Aisha radijallahu anha optužena za najgore djelo, on je bio jedan od četvoro ljudi koji je po Medini najviše govorio o tome. Što je zanimljivo u tom događaju, prvi je bio u Ubeji, onaj Abdullah ibn Ubej, poznati munafik. Zatim je bio Hasan ibn Thabit, pjesnik poslanika alejhi selam. I treća je bila svastika poslanika alejhi selam, sestra Zejneb radijallahu anha.
I onda ovaj mladić, rođaka iše. Ovaj koji su to ljudi? To nisu neki obični ljudi. Koji su ljudi bili bliski, a iši poslaniku alejhi selam. Oni su proširili taj haber po Medini. Kada čuva Bekr šta mista priča, neće ti kaži ništa ne dati više. Tako da govoriš o mojoj čerki, kraj priče. Kada je onaj došli ajeti koji su kazali da je iša nevina radi Allahu anha i mista kažnjen šerijetski, dolaze ajeti koji upućuju i ukazuju Abu Bekru da oprosti. Pa Allah kaže وَلْيَعْفُوا وَلْيَسْفَحُوا فَلْيَعْفُوا وَلْيَسْفَحُوا, neka oproste i pređu preko toga. I onda kaže Allah أَلَا تُحِبُّونَ أَنْ يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ, zar vi ne želite i ne volite da vam Allah oprosti? Znači, ako ti želiš da voliš da tebe Allah oprosti, a ti ne želiš nikom da oprostiš, to je poruka u Bekru. Da kaže, pokoje se čovjek, izvršena kazna na njim šarijatska, kraj priče, halali mu. Evo Bekr halali, vrati mu stipendiju. Ko da ništa nije bilo? To je svojstvo velikana, da mogu da oproste. Mi nekada najbližim svojim ukućanima ne možemo prijeći preko greške. I tu nas šetan uzme i to napuše i prikaže nam to kao neku muškost, kao neki ponos, sve to neistinito, sve to laž. Sve to ruši i brakove i odnose ljudi. Nekada nađeš dva brata muslimana, klanjaju u džamije, piče. Godinama. Kaže, ja sam u pravu. Nije da nije u pravu. Nije da nije u pravu. Jer niko od njih dvojica nema pravo da više od tri dana izbjegava svog brata muslimana u džamiji. Bez obzira šta je bilo. Loše djelo se ne može popravljati lošim djelom. Ako je neko prema tebi pogriješio, nemaš ti pravo da popravljaš tu grešku tako što ćeš ti njemu činiti grešku. I ti ćeš prekršiti drugo šerijatsko pravilo. Sad si ih ti pogriješio. Neki ljudi budu mazlumi, učini im se zulum, zatim uzvrate zulumom veći od onog zuluma koji njima učini. Pa od mazluma postane zalim. Iz ovog događaja i ovog ajeta, suri Nur, kada Allah kaže, evo Bekru, indirektno, ela tuhibbuna yaghfir Allahu lakum, zar ne volite vi da vam Allah oprosti? Evo Bekr odmah uradio. Kaže, halalio sam, oprostio sam, vraćam ono što sam davao, nikakva bela nije, ništa, sve treba. To je odlika muslimana. Tako kada čovjek čita Kur'an i Kerim i dođe do ovih Allahovih imena i Allahovih svojstava, mora uvijek imati na umu da nastoji da se ponaša shodno tim lijepim menima, lijepim svojstvima. Da ih pokuša koliko čovjek u doliku ide i primjeni u svom životu. Jedna od sura u Kur'anu jeste sura Ar-Rahman. Sura koja nosi ime po Allahovom imenu milostivi. Ar-Rahman. Kada je u prvom ajetu Allah rekao Ar-Rahman, pojasnio nam je neke vrste rahmeta koje je dao čovjeku. Koja je prva vrsta rahmeta koju je Allah dao čovjeku? Ovo je svrstvo naveo. Kako je drugi ajde? Allem al-Quran. Podučio čovjeka Kur'an. Pazi, Ar-Rahman, milostivi, oblici milosti su sljedeći. Allem al-Quran. Podučio čovjeka Kur'an. To je najveća blagodat i prva blagodat koju je Allah spomenuo u ajetu. Blagodat imana, vjerovanja u Kur'an, primjene Kur'ana u životu. To je nešto što čovjek ne može nikako Allahu zahvaljivati na toj blagodati. To je nešto najveća blagodat koju ti može gospodar sveta podati na ovom svijetu. Da budeš musliman, da budeš vjernik. Da to da bere od svih ljudi, da budeš njegov rob. To je najveća blagodat koju čovjek može imati na ovom svijetu. Zato je Allah naveo nju prije riječi halakal insan. Stvorio čovjeka. Prije nego što te stvorio, to je još jedna blagodat, naveo je blagodat Kur'ana. Da ti ukaže da je ona veća od samog tog stvaranja. I koliko ljudi ima stvoreni, a nisu u stanju i nisu spoznali svog gospodara, nije ih Allah uputio. Ar-Rahmanu allame al-Kur'an, halaka l-insan, allamehu l-bajan. Podučio ga govoru, podučio ga značenjima.
sve su to blagodati koje Allah spominje u ovoj suri. Ebu Hurire radijallahu anhu nam prenosi hadis u Buhari da je jedan čovjek koji nikada hajra uradio nije, rekao je svojoj porodici, oporučio im, da kada umre da spale njegovo tijelo, tada polovicu pepela prospu po kopnu, a drugu polovicu u more. Čovjek živio i bio svjestan svojih grijeha. Kaže, nikad hajra nije uradio. I sinovima kaže, kada umrem, zapalite me i pepeo pola u more, pola po kopnu, da me ne može niko sastaviti. Kaže, tako mi Allaha, da mu je Allah to odredio, sigurno bi ga kaznio, kaže poslanik Isa. Da nije to uradio, kaže, da nije uradio što će uraditi, Allah bi ga sigurno kaznio. Kaže, Allah je naredio moru i kopnu da sakupe njegove ostatke, pa je onda upitao, zašto si to učinio? Kaže, čovjek iz straha od tebe, a ti to najbolje znaš. Kaže, pa mu je Allah oprostio. Hadis ukazuje kolika je milost Allaha prema čovjeku. Jednim postupkom prije smrti, djelom koje je uradio u ime Allaha, iz straha prema svom gospodaru, Allah mu oprostio sve što je u životu radio. To nam ukazuje kolika je milost Allaha. Mi nikada ne smijemo sebi dozvoliti da gledamo na milost Allaha kao što gledamo na svoju milost. I da ima granice. Kaže drugi hadis, dva čovjeka bila, jedan vjernik, pobožnjak, jedan griješnik. I hadis, imam Abu Davud i Ahmed i šeha Bani Kade Sahih. Kaže, ovaj vjernik vidio onog griješnika, svako malo na nekom grijehu. Kaže, prestani, nemoj to raditi. Onaj, jedan put, dva put, tri put, kaže njemu ovaj griješnik, kaže, ebu ista alejje rekiben, jesi ti postala meni da me nadziriješ, da me čuvaš. Pusti me, kaže, sa mojim gospodarem. Pusti me. Kaže on, ovaj pobožnjak, kaže, vallahi, tebi Allah neće nikad oprostiti. Tebi Allah neće nikada prostiti. Baš ova rečenica, mi je možda ne govorimo jezikom, ali puno ljudi uvjereno u njih kada vide ljude napolju. Kaže, ovog Allah nikada neće putiti. Nemoguće da ovaj čovjek postane musliman. Kakav je on mušrik i kafir, koliko mrzi islamu, nikada ne može postati musliman. Ovaj čovjek je to izgovorio. Rekao, vallahi, tebi Allah nikada neće oprostiti. I nećete nikada uvesti u džennet. Pa im je Allah kada je poslao meleka koji im je uzeo duše, u dvojici. Pa se kod Allaha sastali. Pa je rekao Allah griješnik, uđi u džennet mojom milošću. Uđi u džennet mojom milošću. A rekao onom drugom, bobožnjaku, kako možeš da zabraniš moju milost nekome? Da govoriš moje ime da moja milost njega neće stići. Kaže gospodar, ona, kaže, ne, nisam. Kaže Allah, kaže, uzmite ga u vatru. Kaže Abu Hurajra radi Allahu anhu, prenosi hadis, kaže, tako mi onog u čijoj ruci moja duša izgovorio je riječ koja mi uništio dunjaluk i ahiret. Jednu riječ. Mi smo bili da čovjek jednim dijelom je se spasio od džahannemske vatre. Iako, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da nije to uradio, Allah bi ga žestoko kaznio. Nikad hajra uradio nije. Jednim dijelom zaslužio Allahom milost. Ovaj čovjek jednom rečenicom uništio dunjaluk i ahiret. Zato uvijek čovjek kada govori, treba dobro da gleda ima li kakvih posljedica za ono što govori. Kada izgovoriš za nekog muslimana, običnog insana za kojeg ti misliš da nije, možda je kod Allaha vrijedan, ti ne znaš. Poslanik alejhi selam kaže, ima ljudi
prašnjavih nogu, čupave kose, nepočešane kose. Ljudi ih tjeraju sa vrata svojih kuća. Kada ga vidiš, akav je. Kaže da se zakune Allahu, Allah bi mu dovolio. Što znaš da se zakune Allahu? Da upola bila dana kada je sunce, kaže hoću kišu gospodaru sad, Allah pusti kišu. Koliko ga voli? A kod ljudi bezvrijedan. Kod ljudi nema nikakve vrijednosti. U drugom hadisu koji je u Buhari, Muslimu i Sunanima, navodi Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže čovjek izgovori riječ. Kaže zbog njega Allah baci u džehennem 70 godina. Riječ. Mi sad smo vidio hadisom. Jednu riječ zaslužio s njom Allahu milost. Jednu riječ uništio svoj dunjalku i ahiret. Zato nemoj suditi ljudima. To nije naše. Naša misija je da dostavimo ljudima. Ne da im sudimo. Ne da uvodimo dženet i izvodimo dženeta i uvodimo džehennem. To nije naše. Mnogi ljudi se danas bave time više nego onim čime je zadužen. Osnuje udruženje. Šta je cilj udruženja? Da napada drugo udruženje. Šta radiš? Šta ponudiš na terenu? Ljudima? Ništa. Tu se mi okupljamo i kritikujemo. Ovaj šejh nije mu menadžer ispravan, ovi ljudi nije mu ispravno ovo, i tako dalje. Moramo biti oprezni. Kada ovakve stvari sebi, da kažem, dopustimo, i moguće da kažem na jednom mjestu, da izgovoriš jednu ovakvu rečenicu. Pazite, kada je poslanik sam opisivao čovjeka, kaže, čovjek izgovori riječ, ne obraća joj pažnju. Ne obraća na nju pažnju, to jeste, nije mu bitna, nije mu velika riječ. Kada piše, šta si rekao? Normalno sam riječ rekao, nisi ništa rekao. Ništa posebno nisam rekao. Kaže Allah, kad zbog te riječi, kaže, baci u džehennem 70 godina. To je vrlo opasno. Jer nikada ne možeš govoriti u Allahovo ime suditi ljudima. Kaže hadis u Muslimu od Džunduba radijallahu anhu da je čovjek rekao Wallahi Allah neće oprostanom čovjeku. Wallahi Allah neće oprostanom čovjeku. Pa je Allah rekao ko je taj ko tako govori u moje ime? Kaže njemu sam oprostio a tvoja djela sam poništio. Njemu sam oprostio, a tvoja djela sam poništio. Ja sad govorim, pazite, ovaj čovjek govori obično mi sam. Zamislite kakva je opasnost da ne budeš u pravu, da budeš izložen ovakvoj kazni kada govoriš o učenjacima, o muđahidima, o velikanima, ummeta. Mi živimo u vremenu u kojem niko nije sačuvan od toga. Nema crvenih linija više. Ljudi sebe dozvoljavaju da govore šta god hoće. I misle da to nema posljedica. Neki dan na Facebooku, jedan momak naš iz Bosne, uzeo Buhariju i pokrenuo post u kojem poziva ljude da čitaju Buhariju i traže da i hadise u Buhariji. I kaže, on napisao, kaže, ja u ovo ne vjerujem, a vi kako hoćete. Čovjek uzeo Buhariju, 22-23 godine, iz Bosne, nikakvog znanja nema. Ummet pregledao Buhariju 1200 godina, on uzeo sada i na Facebooku provjerava hadise, kaže ono što mislim, što moj razum ne prihvati, to je daif. Kaže, ko će da vjeruje, nek vjeruje. Ja neću vjerovati. Šta je ostalo, šta da otvoriš drugi post na Kur'an, da kažeš, ma neki ajete koji meni nemaju logike. Jer ljudi koji su prenijeli Buhari su ljudi koji su prenijeli Kur'an. Ti nisi svjestan šta radiš. Isti su ravije, isti prenosioci su prenijeli Kur'an i Buhariju. Zato kada napadneš najvjerodostojniju knjigu poslije Kur'ana, ti si indirektno došao na granice Kur'ana, čovječe. I ostalo ti je malo da tu uđeš. I da pođeš kritikovati. I da svojim razumom kažeš da neke stvari nisu u redu. Kaže poslanik alejhi selam, el džennetu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi wan naru mislu zalik. Džennet je svakom od vas bliži od kajša njegove sandale, a je vatra isto tako. Hadis u Buhari. Koliko je, da kažem, blizu džennet, kako čovjek može jednom rečenicom
da zasluži Allahovu milost ili jednom rečenicom da, da sam sebe u propast odvede. Znači sam navodio hadis koji ćemo sad ponoviti. Kad je došao čovjek poslaniku, ali selam, starac, oronuo starac, došao poslaniku, ali selam. Kaže, obrve mu poklopile oči. Kako asabi opisuju tu čovjeka. Koliko je star čovjek, obrve mu sišle da ne vidi faktički, očima se ne vidi. Ostavio insan. Kaže, oslanja se na štap. I stao je, kaže, do poslanika, ali selam, i pita ga. Šta misliš o čovjeku koji je učinio sve grijehe? Nije učinio grijeh, a da ga nije, ne postoji grijeh, a da ga nije uradio. Kaže, kada bi njegove grijehe podijelio stanovnicima zemlje, kaže, oni bi svi propali. Tako pisao sebi čovjek. Ima li njemu te obe? Ima li njemu te obe? Kaže poslanik alejhiselam, jesi li ti musliman? Kaže, ešhedu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Svjedočim da Allah, Bog da si ti poslanik. Kaže poslanik alejhi selam, radi dobra djela, ostavljaj loša djela i Allah će ti sve to zamijeniti u dobra djela. Kaže čovjek, Allah poslaniče, svi one moji grijesi, one katastrofe koje sam radio. Kaže Allah poslanik, svi ti tvoji grijesi. Sve što si radio. Kaže čovjek se okreni tekbira, govori, kaže, Allahu ekber, Allahu ekber, i ode, kaže, dok nije zašao, sve tekbirom, kaže. Jer poslanik, alejhi selam, poznaje kolika je milost Allaha subhanahu wa ta'ala i samo je tog čovjeka, da kažem, podsjetio na milost Allaha subhanahu wa ta'ala. Omer radijallahu anhu navodi da poslanik alejhi selam u jednoj bitci vidio ženu kako žurno traži svoje dijete. Kaže, pa ga je našla i uzijela ga, kaže, prigrlila ga svojim, kaže, prsima, podvojila ga i poslanik alejhi selam reče, kaže, svojim ashabima, šta mislite, da li bi ova žena bacila ovo svoje dijete u vatru? Kaže Allah poslaniče, ne. Ne može ona to uraditi, koliko ga voli. Kaže, Allah je milostiviji prema svojim robovima od ove žene prema svom djetetu. Allah poslanik navodi primjer ashabima koliko je Allah milosti prema ljudima. Mi sad citiramo ovaj hadis Allaha milosti s ciljem ne da čovjek prestane raditi da kaže Allah je milostivi i ja ću moliti Allaha da mi jednom čencu da se dženet kupi. Ne znamo što će sve sama biti. Ali ja hoću da dam akcenat na ono što nedostaje mnogim ljudima, nažalost, danas, a to je milost. Veliki broj muslimana danas se raspituje o ibadetu poslanika, alejhiselam, a malo o njegovom ahlaku. Mnogi ljudi danas pokušava da urade što nekakve više ibadeta, ali kad pogledaš njegov ahlak, nema milosti, nema blagosti. 20 godina klanja, on je dalje žestok, grub, osor, ko da je bedevija iz one pustinje u doba poslanika Lisana. A on živi 20 godina u Stokholmu ili u Beču. Ja neki dan pomirujem čovjeka i ženu, posvađani, čovjek i žena. Čovjek rođen u Evropi, završio školu u Evropi. Samo se mati rodila i otac u Bosni. I on kaže, ja ću faktički, kaže, razvesti u ženu, ako ona neće da bude kao moja nena. Kakva tvoja nena sad? Žena se udala ba iz Bosne, za čovjeka iz Njemačke. Ba, ne, kakva nena, nije ošla Njemačka gubiti nenu. Kaže, ja kad dojem kući, kaže, da mi noge opere, kad krenem posto, da mi čarape obuče. Allaha me, kada njemu da se udala za nekog ispod Vlašića, to je tam, ne, to iću u Vlašiću izmirilo gore, ba. A gore ručno zvijezde skidaju čovječe. A i to tam nestalo. I ti dođeš, živiš u Njemačkoj, ba, čita život, i govoriš nekom pranje nogu, ba, to je nestalo. I dovodi brak u pitanje. Gdje ti je rekao blago, gdje ti je milost, jesi ti razuman insan? Znači, porobi ženu tu za.
Znači, djevojku iz centra grada, iz Zenice, i odvedeš je tamo da... Pa ja, rabi, to je nezamislivo. Neki ljudi, kuda rahmet iz srca mu uzet, kuda ga nema. Ne možeš shvatiti da čovjek taj 20 godina musliman, da nije čuo lijepom odnosu prema ženama, o lijepom odnosu prema ostalim ljudima. Danas je teško naći, da kažem, muslimana koji je samilostan, koji želi svim ljudima dobro, želi svakom insanu dobro. Zato treba o ovome govoriti češće. Danas ljudi samo govori o ratu, o džihadu, o kako je bio Omer žesto, kako je... Sve će bude Omer. Bude u Bekr. U Bekr nije bio komer. Bio blag. Kada je poslanik Aleyhisselam bio bolestan, kaže, recite, kaže, Ebu Bekr, kaže, ne klanja ljudima. Kaže, a išta, nemoj, kaže, Ebu Bekr, čovjeka je puno plači. Opisao u babu. To je čovjek, jednu riječu ga rastočiš. Ali poslanik Aleyhisselam je njega odabrao. Mi se krijemo iza Omera. Omer je bio pravedan. Njegova žestina nikada nije prelaza granice pravde. Mi smo žestoki i nepravedni. To je velika razlika među nas i Omerom. Ja želim svoj loš moral da opravdam Omeru. Kada pređem granice i uradim zulum ženi, djeci, ljudima, kaže, Omer je bio žestok. Omer je bio pravedan. Pravedan. A ja i ti smo žestoki u prazno i nepravedni. I to je velika razlika. Pokušamo se opravdati, umjesto da priznamo sebi da imamo stvari kod sebe koje moramo popraviti. I kad sebi priznaš, prije ćeš se popraviti. Čim se priznaš? A budeš se opravdavao sa postupcima Omera i drugih ashaba i nekim hadisima koje ti sebi tumačiš kako ti hoćeš, uvijek ćemo imati ovakve, da kažem, primjere muslimana kojima se niko ne divi. Jer, draga moja braćo, ko je zavolio islam vidjevši nas? Naše ponašanje, naš osmije, našu blagost, našu iskrenost. To ono što kaže vjernika. Kad te insan vidi, kada ja ga poželim na putu, pa ta čovjek nasmijan, pa ta čovjek te poselami, pozdravite, pomogne ti. Ili kad vidiš nekog našeg brata, vjernika, imaš osjećaj da čovjek ide u bitku, a on ide u prodancu. Namrgođen čovjek, ba sad se nekog zniječiti, koga prvo vidi. Selam, hladan, nema osjećaja, nema ničega. Ja kaže, Allah, na sunnetu poslanika Aleyhisselam. Kao sunnetu poslanika Aleyhisselam. Poslanika Aleyhisselam nije bio takav. Ti imaš pogrešnu sliku u svom poslaniku. Muhammed sam bio blag. Ljudi voljeli kod njega biti. Allah mora objaviti ajete da odu. Sto boli koji voli svjezba. Kako ti je poslanet? Nekomunikativan, namrgođen. Gdje je hadis da poslanik bio namrgođen? Gdje je bio ljud? Gdje je ta hadis? Gdje je to pročito? Tu žestinu, gdje? To nema nigdje. Ljudi su znali da poslanik Aleyhisselam se odlikao tom svojom, da kažem, onaj milošću. Zato ga Allah je rekao u Kur'anu, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Kaže Enes radijallahu anhu u hadisu kojeg, znači imam Tirmidhi, kaže za njega da je sahih, rekao je, hadis kuci, kaže, rekao je Allah subhanahu wa ta'ala, o sine Ademov, kad god me pozoveš, kad god mi dovu uputiš i nadaš se mom odgovoru, kaže, ja ću ti, kaže, oprostiti koliko god da ti dijeli, gdje si bili, kaže, i nije me briga. Šta god da čovjek uradio, kaže, o sine Ademov, a da su tvoji grijesi dostignu do neba, su do neba toliko veliki, kaže, ja, zatim da mi, kaže, tražiš oprosta, ja bi te oprostio. I kaže, nije mi briga.
To čovjek treba da ima na umu uvijek koliki je rahmet Allaha subhanahu wa ta'ala. I da nikada ne gubi nadu za sebe i za druge ljude. Za sebe i za druge ljude. Mi nikad ne znamo koga Allah kojim djelom može uputiti. Mi smo vidjeli to na primjeru onog Holanđana koji je napravio film protiv poslanika i samo primio islam. Zadnja osoba za koju možeš pomisliti da prešao na islam. Da čovjek bio jedan od ljudi koji su radili na tom filmu. Kada čovjek primio islam? To možda izgleda nezamislivo. U doba poslanika, ali selam, kad je primio Halid ibn Velid islam? Što je kad to namišao? 20 godina posle Dave. Faktički 20 godina. Malo manje. Trebalo mu 20 godina da prelomi. A tu poslanik, tu ashabi. Ratovao protiv njih. Borio se protiv njih. I na kraju, prije osvajanja Mekke, primi islam. Halid ibn Velid, velikan muslimana danas. Kad pomeniš Halid ibn Velida, svi se dive i ono. Pa bio sam poslanik 4-5 godina. 19-20 godina čovjek nije ona mogao da prelomi. Pa ljudi koji su primili islam kada je poslanik islam oslobodio Meku. Faktički 21 godinu nisu onaj primili islam. I možda bi neko rekao, nema šanse da čovjek primi islam. Jedne prilike sam ugostio jednog svog profesora sa Kuvajtskog univerziteta u Bosni. Ako smo po Bosni hodali, ja mu kažem, rekao, šejh, je li tako da je teško stanje u Bosni? Kaže, ovo je stanje popravljivo. Nema gurka je teško. Reci kaj je popravljivo. Ko zašto? Pa kad kažeš teško, kaže, osjećam kada gubiš nadu, se ne može popraviti. Kaže, a moraš uvijek imati na umu da je u Mekki stanje bilo puno gore. Kad je bio živ poslanik, kada je sada. I da se promijenilo, kaže. Poslanik nikad nije gubio nadu. Da može centar kufra promijeniti u centar imana. Kaže, ti ovdje imaš ljude koji su priznaju Allaha za gospodara, priznaju poslanika, ali su malo odstupili od vjeri. Kaže, to ni blizu nije isto. Kaže, moj gubit nadu, kaže, radi. I tako kad nećeš raditi. Jer sve će sudio ljude da... I ta jedna smjernica samo čovjeku da kaže, promijeni njegovo razmišljanje i da mu motiv da radi sa svojim narodom. Da ne osuđuje narod, nego da pokušava da dostavi ljudima ono čime je zadužen na najljepši mogući način. Kaže, jedne prilike, jednom mjestu bio jedan čovjek pjana. Kada je preselio, alim mu otišao na dženazu. I kažu ljudi alimu, kako ćeš njemu na dženazu? Svi znamo kakav je bio. Nisi trijeznio. Kaže ovaj alim, ja ne mogu, kaže, vjerovati da njima Allah ne može prostiti. Čuj, bio musliman, ali pijano. Kaže, ja ne mogu vjerovati da njima Allah ne može prostiti. Ja mislim kada Allah može prostiti čovjeku što je pio. Zato sam došao na dženazu. Mi ne smijemo sebi dozvoliti, mi često govorimo protiv haridžija. A često osudimo ljude ko haridžije. Zbog jednog grijeha koji čovjek od sebe ima, kraj. Ako uzeo kamatni kredit, za mene završio. To je grijeh, ali to ne izvodi iz islama. On je griješnik, počinio veliki grijeh, ali i dalje je musliman. Ako ga Allah iskušao čovjeka sa alkoholom, a kaže za sebe da je musliman, ja sam musliman, ali slab sam na alkohol. To ne dozvoljava nama, nemamo pravo da ga mi udarimo. Vi svi znate hadijska, kada čovjek došao oko poslanika, da je sedam pijan, asha pijan. Napio se asha. Je li moguće da se čovjek napio do poslanika, da je sedam alkohol, haram, on se napije? Ta čovjek tako da razmišlja. Znaš šta je čovjek u Švedsku napio se? Po sve ovdje, što kaže Alija Zbjegović, kaže, kad trijezdan čovjek uđe u kafanu, one pijane kažu, šta mu je, kakav je, šta je ono? To ne pijane, njima ti nenormalan. Trijezan, nije sad svoj. Tako isto ovo. Čovjek u ovom okruženju da počini grije, čovjek ne čini grije, ovdje je evlija. Kako su društva danas u svijetu. Na svakom mjestu grije. I poslanik kada je sada uzme i bičuje ga. Kazna šarijatska, uhvaćan pijan.
sutradan opet se napio. Opet poslanik alejhi selam ga biči. Vi morate shvatiti da je alkohol zabranjen postepeno u islamu. Kroz četiri koraka. Kroz četiri koraka. U Meki alkohol nije bio haram. Ono, najveće ovako sjedniš, razumiješ, sa rajom, ono. Poslije dersa. Bilo dozvoljeno. Nije bilo haram. Pa Allah objavio ajet u kojem ukazuje da alkohol baš i nije dobar. Zatim ajet u kojem kaže, pitajte o alkoholu. Kaže, u njemu ima, kaže, onaj, i dobra i zla. Koristi ljudima i šteti. Kaže, a šteta je veća od koristi. Pa Allah kaže, o, ljudi dolazi pjana na namaz. Sa pjana namaz dođe. I kaže, o nevjernici, kule kafirun, ja robujem čemu ti vi robujete. Ne kaže, la abud, abud. Pjan. Da Allah kaže, nemojte dolaziti na namaz pjane. Znači, to jacije, ne, posle jacije, do sabaha imaš fore. I tek onda dolazi ajet u suri Maide, u 90. ajet, Allah zabranio alkohol. Kaže Aisha radijallahu anha da je Allah zabranio alkohol direktno bi ga ostavio. Koliko su bili pijane? A koliko bošnje? Ja mislim da kad bošnje rekao da će se ukim piva, da bi on rekao, nema razloga više postojati. Ako nema pive na ovom svijetu, šta ću ja na ovom svijetu? To je razlog kojim postoji on piva. I ovaj čovjek dva put ga dovode i bičuju ga. A da kada moraš shvatiti da je to ashab? U kojem okruženju je živio ova? Ti živiš u gradu najboljih ljudi. Nikad se više ponoviti neće. I ti tu pogriješiš. Ima rivajeta u kojem je ashab jedan, svanalo, onaj, vratost je došao kući, nađe, kod kuće čovjeka sa ženom. To su bili ljudi. I kod njih se događale stvari, pa sad kad čitaš prvi ajet, sudnje Mudžadele. O čemu govori prvi ajet sudnje Mudžadele? O čemu govori prvi ajet sudnje Mudžadele? Kad sam je Allahu kao leleti tu džadilu kefi zeuđiha o teštek ila Allah. Kaže, Allah je čuo govor ženi. Kaže, koja s tobom razgovara, raspravlja o svom mužu i žali se Allah. Ashabi kad došla poslanika, je sada žali se na ashaba. Bračni problemi. To je poruka nama da je to normalna. Ba. Neki ljudi živio u nekoj mašti da je brak bez problema. I prvi problem ovo će se razvesti. E, mora biti problema, vidiš da mora biti problema. Mak, mislim se na ovdje primjere da je u Bekr zatekao poslanika selam sa Išom, kažemo, nekoj raspravi. Povišla ona glas na poslanika selam i galami. To je normalna stvar. Ne možeš ti biti bolji muž od ashaba. I pored toga njegova žena se žala na njega. Niti može ti naći bolju ženu od ashabike i pored toga ovaj ashab je, da kažem, imala žena razloga da se žali Allahu na njega. A pazi kako Iša da opisuje taj razgovor, kaže, ja iza zastora nisam čula kada šta mu govori. A žena će čuje šta se žali, kakva je tema. A žena po prirodi svoje voli masan trač, razumiješ. Ako trač, ako ono je frišak, masan, to je za nju ko buket cvijeća. Kaže, Allah je čuo povisi dana nebesa. Ja kad nisam čula. Ne prisluškivala nego, nije čula. Sjedla tu i nije čula. Danas kod nas imaš belaj u braku, odeš u grad da popiješ kafu, da se ohladiš, dođe ti poruka, kaže, šta je to bilo u kući kod tebe? Ne smije izaći praga problem. Samo sam rekao kaj mami, nikom više. To je dovoljno. A ona rekla jednoj ženi, drugoj, nemoj nikom reći. Znaš, ko žena je fora, nemoj nikom reći. Reći ti nešto, nemoj nikom reći. U stvari, ono, sva jedno drugo govori, svakom govori. To je, nikakve veze nema. Treći dan, ponovo on pijan.
Opet se napio čovjek. I ashabi sjede tu, vide prvi dan, drugi dan, treći dan, dolazi čovjek pijan. Kaže, pođu ga vrijeđati. Kakav si ti čovjek, šta ti je ba? Pođu mu, kaže Allah poslanik, nemojte pomagati šetan protiv svog brata. Tako mi je Allah, on voli Allaha njegovog poslanika. Allah ga iskušao. On vjerni čovjek, voli Allaha, poslanik svjedoči da ima iman u srcu i da ima ljubav prema Allahu poslaniku. Ali u ovom grijehu, griješio. I poslanik se nije dozvolio ashabima da ga riječima udalji. Sad ti dođe tako čovjek pijan, ti ga izvjeđaš, idi pijano, jedan, nemoj mi dolaziti, da te više ikad vidim u životu. Oda on kafanu, dva čeka da ga ti gurneš tamo. Ali treba biti mudar i prepoznat problem, pa ga čupat, ali ko će se baviti problema tuđim i njihovim onaj, životima? Najlakše ga gurnut. Nek se snalazi sam. Što kada čovjek kaže, ja ne znam, prijatelj, ti ga gurneš u more. Ne može sam. Da sam pomogliš da izađe, ti ga guraš. Navodili smo često ajet u kojem Allah, kada je poslao Musa, a.s. i Haruna, faraonu, rekao im je, fekula lehu kavunan lejinen, recite mu, kaže, blage riječi. Ja vam tefsir zanimljiv sam našao, kaže, to jeste, kaže, recite mu blage riječi da onaj, ga ne udaljite od istine, pa da bude zbog toga kažnjen. Kada predstavljaš istinu, moraš je predstaviti na najljepši mogući način. Čak i da je pred tobom faraon, čovjek koji je takav kakav jeste kao griješnik. Moraš nastojati da njega privučeš. Ne da mu kažeš istinu na grub način. Zato je Allah njima naredio da mu kažu blage riječi. Kaže, ako kažete, kaže, grubim riječima, to može dobiti razlog da se on udalji. Jer kako predstavljaš ljudima istinu, može biti razlog da ljudi od istine pobjegnu. Da te ne slušaju uopšte. Kakav ti je nastup bio, ljudi se u tebe automatski odalje. Jer ti jednostavno nisi pokazao nikakva osjećanja, ni rahmet, ni pokušaj da mu želiš dobro. On vidio samo da je to službeno još grubo bilo i na taj način, da kažem, se udalio od tebe. Ovo su samo neki, da kažem, primjeri Allahove milosti, milosti poslanika, ali i selam. I sad je na nama da nastojimo u svojim životima da to primijenimo. Da nastojimo da u svojim životima damo ljudima osjećaj milosti. To je ono što odlikuje muslimana. Milost. Moraju ljudi koji su oko nas, pogotovo u našim kućama, da osjete milost. Pa naše komšije, naše familije i ljudi u globalu. Milost je jedno od glavnih svojstava Allaha subhanahu wa ta'ala. Milošću je nazvao svog poslanika, alejhi salam. Opisao ga u Kur'anu Kerimu, kaže, "Wa bil mu'minina raufur rahim." Prema vjernicima je bio blag i milostiv. To su odlike poslanika, alejhi salam. Odlike ashaba. I da mi moramo nastaviti da budemo takvi. Ako imaš kod sebe agresivnosti, grubosti, nekih svojstva koji su protivni ovim svojstvima, moraš nastojati da se prilagodiš i popraviš svoje stanje. Ja molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini milostivima, da budemo od onih koji će pozivati u njegovu vjeru na najljepši mogući način, a neće ljude udaljavati od Islama svojim postupcima. Subhanaka Allahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.